U Republici Srpskoj sutra ujutro hladno sa mrazem uz ponegdje provijavanje slabog snijega na sjeveru i istoku, a potom promjenjivo u sunčane intervale. Tokom dana i popodne suvo uz sunčane intervale i promjenjivu oblačnost. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od minus 2 do 3 stepena, dok će sutra biti u intervalu od minus 2 do 4. U petak ujutro i prije podne pretežno oblačno uz mogućnost za provijavanje slabog snijega. Tokom dana smanjenje oblačnosti, a bit će i sunčanih intervala. Dnevna temperatura od 3 do 8 stepeni. U subotu u većini krajeva oblačno i hladno sa uglavnom slabim snijegom u sjevernim, centralnim i istočnim krajevima. U drugom dijelu dana suvo uz promjenjivu oblačnost i sunčane intervale. Dnevna temperatura od 0 do 5 stepeni. U nedjelju ujutro hladno sa slabim mrazem i pretežno vedro, a na istoku ponegdje oblačnije. Tokom dana sunčano i toplije. Dnevna temperatura od 2 do 8 stepeni Celzijusa.